U Trebinju je završena jedna od najvećih investicija u poslijeratnom periodu. Zatvoreni bazen, reprezentativni sportski objekat, kakav ne postoji ni u jednom drugom gradu u Republici Srpskoj, niti u BiH. Svečano je otvoren. Sanja, Trebinje je dugo čekalo na ovaj objekat. Tako je, riječ je o reprezentativnom objektu izgrađenom na površini većoj od 10.000 kvadratnih metara. Izgradnja je koštala oko 13 miliona maraka, a investitor su hidroelektrane na Trebišnjici. Kako i priliči jednom ovakvom zaista velelepnom objektu, počelo je na najvišem nivou. Upravo je završena prijateljska utakmica vaterpolo reprezentacija Srbije i Crne Gore. Pogledajmo prilog. Olimpijski bazen otvorili su srpski član predsjedništva Milorad Dodik i premijer Radovan Višković. Riječ je o reprezentativnom zdanju koje obuhvata dva bazena za plivanje olimpijskih dimenzija, gledalište sa oko 400 mjesta te drugim pratećim sadržajima. Ovo je gradski objekat, investitor jeste Elektroprivreda, znači svi građani Republike Srpske, svi potrošači na neki način su ovdje učestvovali u ovome. Treba da im se zahvalimo, da kažemo da je ovo važno. Objekat olimpijskog tipa koji će moći u narednim godinama, u narednom periodu da zadovolji sve potrebe ne samo Hercegovine nego i Republike Srpske u smislu održavanja određenih i međunarodnih plivačkih i vaterpolo turnira, pa zašto ne i šampionata. Otvaranjem olimpijskog bazena ostvarene su želje mnogobrojnih Trebinjaca, plivača, sportista i rekreativaca. Prema projektu zadovoljit će sve evropske standarde za održavanje međunarodnih plivačkih i vaterpolo takmičenja. Ja vjerujem da je ovo sigurno jedan od objekata koji je tako reprezentativan u odnosu na objekte u cijeloj Bosni i Hercegovini i sigurno će biti prilika i za razvoj turizma, ali kao što rekoh prvenstveno za razvoj sporta. Trebinje i rukovodstvo hidroelektrane na Trebišnjici je dogovorilo da objavi javni poziv gdje su se javile sve osjetljive kategorije sa područja grada Trebinja. Prije svega mislim na višečlane porodice, djecu bez jednog ili oba roditelja, studente koji studiraju u Trebinju, studente iz Trebinja, ima ih preko 1000. Dogovorili smo da svi u narednom periodu koriste besplatno bazen. Riječ je o jednom od najvećih investicionih projekata realizovanih u posljednjih 10 godina. Izgradnja je koštala 13 miliona maraka, a investitor su hidroelektrane na Trebišnjici. Jeste da smo imali nekih problema, zvani termin viša sila prilikom izgradnje, naravno prvenstveno pandemiju koronavirusa, ali u svakom slučaju jako smo sretni zato što je objekat završen i kvalitetno urađen. Grad Trebinje je na otvaranje olimpijskog bazena zatvorenog tipa čekao više od 50 godina, ali to nije spriječilo Trebince da više od 70 godina budu istaknuti sportisti u plivanju i vaterpolu. Jedna je od poruka sa svečanog otvaranja.